Poštovani gledaoci, dobroveče. Pratite Ivanjički dnevnik. Ja sam Mirjana Bratuljević i predlažem da i u narednim minutima budete uz vesti koje smo pripremili za vas. Današnji dnevnik započinjemo pričom o epidemiološkoj situaciji. Ona je nešto bolja u gradu na Moravici. Zaključeno sa jučerašnjim danom testirano je 77 lica, od toga je 19 novoobolelih. Prestonica Moravičkog okruga Čačak jedan je od šest gradova u Srbiji gde je broj obolelih trocifren. Međutim, Aleksandar Pajović, direktor zdravstvenog centra Čačak, ipak je ocenio epidemiološku situaciju u gradu na Moravi kao stabilnu. Doktor Aleksandar Pajović, direktor Doma zdravlja, rekao je da se smanjuje broj novoobolelih, ali i da građani treba da se vakcinišu i poštuju mere. Dotakli smo vrh talasa, imali smo manji broj prvih pregleda u odnosu na prošli vikend i mogu da kažem da se situacija menja na bolje. Prema njegovim rečima, bolnica u Čačku je na granici popunjenosti, može da primi još 20 bolesnika. Mi smo pomogli odeljenje u Ivanjici sa kadrom i mislim da će to biti dovoljno, kaže dr. Pajović i dodaje da se grad Čačak približava cifri od 50.000 vakcinisanih. Na današnji dan, pre tačno 21 godine, u Beogradu je velikim mitingom koji je predvodila demokratska opozicija Srbije srušen režim Slobodana Miloševića i Socijalističke partije Srbije. Ispred zgrade Skupštine Jugoslavije održan je veliki protestni miting demokratske opozicije Srbije zbog nepriznavanja izbornih rezultata. U demonstracijama zapaljena zgrada Skupštine Savezne Republike Jugoslavije. Dogodile su se masovne demonstracije, stotina hiljada demonstranata, od kojih su mnogi iz unutrašnjosti Srbije doputovali konvojima kamiona, autobusa i automobila, što je dovelo do promene režima. Počeli su i radovi parternog uređenja dvorište osnovne škole Milinko Kušić u Ivanjici. Najveća ivanjička škola dobit će novi izgled svog školskog dvorišta. Dosta se čekalo da izvođači startuju sa radovima, ali dočekali smo i taj trenutak. Kako saznajemo, krajnji rok za završetak radova bio je kraj godine, međutim i ovaj rok će morati da bude prolongiran. Vrednost ove investicije je 33 miliona dinara. 30 miliona i 400 hiljada dinara obezbedilo je Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave, a nepuna 3 miliona će platiti iz budžeta opština Ivanjica. Direktor osnovne škole Milinko Kušić u Ivanjici, Dejan Komatina, kaže da je svaka investicija dobrodošla. Kako i sam kaže, bitno je da su radovi počeli, a sve što počne mora i da se završi. Od vremena kada je napravljena velika rekonstrukcija školskog dvorišta nije uopšte rađena. Stvarno je u lošem stanju, već 40-50 godina se ništa u to ne ulaže. Mi znamo svi da naša škola se greje na drva, pa je veliki broj kamiona koja ta drva dovozi u školu, razbila su i ono malo asfalta što je imalo. Jednostavno, velika rekonstrukcija je potrebna. Preko 33 miliona dinara dobili smo od Republike uz, naravno, podršku i pomoć lokalne samouprave koja se svojski potrudila da taj novac dobijemo. Inače, na ovom spisku ustanova u Republici mi smo dobili najviše. Beče je možda nešto iza nas, ako 27 miliona, sve su niže cifre, tako da nadam se će imati dovoljno novca da to parterno uređenje dovedemo u ono stanje kako je po projektu. Nadam se da će to biti ok, da će to biti sve dobro. Tribine koje su opasnost po decu i po roditelji koji dolaze da posmatraju decu, recimo kada su na treninzima, su u prilično lošem stanju. Sve se to ruši, pravi se potporni zid, jedan tamo iznad do šume. Probat ćemo i vodu atmosfersku koja se sliva sa okolih brda da provedemo u kanalizaciju i da to regulišemo. Tamo gde je košarkaško igralište koje već dugo vremena nije u funkciji iz prostog razloga što toko većeg dela godine tu najviše skladištimo drva jer nema u prostor gde bi drugdje. I tu će da se naprave tribine. Veliki deo parternog uređenja će se odnositi na behaton kocke. Tereni sportski, dva odbojkaška i terena, jedno rukomet, odnosno futbolsko, jedno košarkaško igralište, bit će naravno asfalt, ostalo su behaton ploče.
Podsećamo da je planirano bilo da se radovi završe do kraja godine, međutim zbog vremenskih prilika oni će morati da budu produženi. U dvodnevnu posetu Zlatiboru dolazi zamenik predsednika vlade Ruske federacije Jurij Borisov, a njemu će društvo praviti u ovoj poseti i Nenad Popović. Ova poseta planirana je za 6. i 7. oktobar. Ministar Nenad Popović i zamenik predsednika vlade Ruske federacije Jurij Borisov kopredsedavaće sednicom Međuvladinog komiteta za saradnju Republike Srbije i Ruske federacije, koja će biti održana 6. i 7. oktobra na Zlatiboru. Tokom plenarnog zasedanja Međuvladinog komiteta dve strane razmatraće aktuelna pitanja iz najvažnijih oblasti bilateralne saradnje dve zemlje, kao što su trgovina, energetika, poljoprivreda, građevinarstvo i infrastruktura, zdravstvo, odbrana, inovacije, visoke tehnologije i drugo. Blok za kulturu posvećen je komšijskoj opštini Čajetina. U kulturnom centru na Zlatiboru juče su održane pesničke vatre zlatiborske. Tom prilikom predsednik opštine Čajetina Milan Stamatović uručio je povelju znamenitom srpskom piscu i akademiku Matiji Bećkoviću. Upravo on, kao nosilac povelje pesničkih vatri zlatiborskih, upalio je veliku vatru na Šumatnom brdu kod spomenika. Ovo je bila 8. manifestacija koja je održana. U sportskom bloku govorimo o fudbalu. Podsećamo vas da je ekipa Javor Matisa sutra igra prvenstveni susret protiv ekipe IMT-a. Ovaj susret na Novom Beogradu sigurno daje Ivanjičanima za pravo da se nadaju novim bodovima. U klupskim prostorijama održana je konferencija za novinare na kojoj su se javnosti obratili Igor Tufekđić i Miroslav Maričić. Pobeda nad Zaječarom je prošlost na koju se ne osvrću i ekipa i stručni štab je već mislima na terenu u susretu sa IMT-om. Pa vidite, svaka utakmica na svoj način je teška da se dođe do pobede, tako pogotovo na strani. Sve ekipe su organizovane, mi u ovom trenutku što se tiče ekipe u dobrom raspoloženju imamo probleme sa kartonima, to su Lazar Nikolić i Balabanović imaju kartone, povređeni igrač koji neće nastupiti je Zvekanov, ostali igrači su svi u stroju i Imamo ispred sebe još dva dana da se spremimo i pripremimo za utakmicu koja nas očekuje u sredu kod jednog izuzetno brzo protivnik koji zna šta hoće u igri i nadam se da možemo da govorimo o svim zahtjevima u igri i nekim principima da možemo da dođemo do dobrog rezultata. Što se tiče nas, atmosfera ekipi je zaista dobra, ostvarili smo neke dobre rezultate u poslednjem periodu. Što se tiče naše igre, još ne igramo na nivou na kom bi trebali da igramo, ali iz utakmice u utakmicu igramo, poboljšavamo nivo igre i formu i na ovo gostovanje idemo po nova 3 boda koja bi nas približila vrhu tabele. Već narednu utakmicu u nedelju posle ove, Ivanjičani dočekuju Mladost iz Ščelareva. Meteorolozi nam narednih dana najavljuju promenu vremena. Sutra nas očekuje na oblačenje i zahlađenje sa kišom i pljuskovima sa jugozapada i zapada, koji će se proširiti na veći deo zemlje. Vetar slab i umeren u košavskom području, jak, jugoistočni, jutarnje temperature do 13, maksimalne dnevne do 22 stepena. U četvrtak oblačno i hladno, povremeno sa kišom, vetar slab i umeren, povremeno jak jugoistočni, jutarnje temperature do 13, maksimalne dnevne do 18 stepeni. U petak oblačno i hladno, mestimično sa kišom, vetar slab jugoistočni, maksimalne dnevne temperature u petak neće prelaziti 16 i podeok. Poštovani gledaoci, to bi bilo sve što smo vam pripremili za danas. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program.